od početka ove školske 2015-2016. godine saobraćajni centar radio najnormalnije. U sklopu tih redovnih aktivnosti predviđena je teorijska i praktična edukacija učenika četvrtog razreda, koja podrazumeva vožnju bicikla na poligonima saobraćajnog centra i osnovna pravila i propisi saobraćaja koji su vezani za uzrast, taj uzrast dece. I mi smo uspjeli da organizujemo nakon ukidanja rada saobraćajnog centra jedan oblik polaganja ovde za bronzanu legitimaciju, međutim on podrazumeva i nastavak u toku drugog polugodja, s obzirom da nije adekvatno rešeno i uopšte nije rešeno finansiranje centra. Mi smo se obratili za pomoć lokalnoj samoupravi, oni su putem ovog projekta i obezbeđivanja sredstava izašli u susret, što će omogućiti nastavak rada u toku drugog polugodja saobraćajnog centra sa učenicima četvrtog razreda svih naših osnovnih škola do kraja školske godine. Realizovat će se te aktivnosti koje su bile predviđene redovnim planom i programom rada centra između ostalog, i da nekako uspemo da privedemo tu akciju edukacije dece na način kako i treba, jer su upravo ta deca, kao ne samo kao pešaci, nego kao i vozači bicikla, po svim nekim statističkim podacima u Srbiji vrlo ugroženi, a mi smo se trudili svih ovih godina i decenija rada postojanja centra da izbegnemo te neke potencijalne opasnosti sa kojima se deca kao vozači bicikla svakodnevno susreću na ulicama našeg grada. Između ostalog, u toku aprila biće realizovana priprema učenika osnovnih škola za opštinsku smotru Šta znaš o saobraćaju, koja će biti održana 23. aprila opet na poligonima centra. Nakon toga priprema ekipe za okružnu smotru, priprema za republičku smotru. Znači, to su sve neki oblici i sadržaj koji su ranije naravno realizovani, ali malo u drugačijem potpunim obliku. Na taj način će saobraćajni centar ne samo da opstane da radi sa delom tih aktivnosti o kojima sada pričamo, nego i da se steknu uslovi da pred početak naredne školske 2016-2017. godine uspemo nekako da stvorimo možda kod nadležnih organa lokalne samouprave, možda čak i u Ministarstvu prosvete, da ljudi shvate koliko je, od kakvog je značaja jedno postojanje ovakve vrste objekta, za koje opet moram da naglasim da je jedan jedini ovakvog tipa u našoj zemlji, što je vrlo bitno, i da je ukidanje rada saobraćajnog centra naišlo na oštru osudu celokupnog građanstva naše opštine Pirot, i da svi ljudi, naravno po tim podrazumevam i učenike naših osnovnih škola, direktore osnovnih škola i sve relevantne faktore, znači ko koliko može doprinese mogućnosti da se stvore finansijski uslovi za finansiranje i za dalji nastavak rada centra. Ovo je samo jedna potpora tom naporu. Mi smo učinili sve što se može i mnogo više od toga. Tome će direktor sada kaže par reći, i nadam se da će ovakav nastavak rada i realizacija tih predviđenih aktivnosti, znači, da donesu adekvatne rezultate. Pod jedan, znači, da naša deca ne stradaju u saobraćaju, to je osnovna delatnost i svrha postojanja i cilj rada ovam u centru, a samim tim, kažem, da se stvore nekakvi uslovi da centar nastavi sa radom u narednom periodu. Ono što treba reći, da nije bilo problema u saobraćaju, možda i zbog ovog. Pa ja ne mogu da kažem, znači, da je možda za podatke koji su vezani za statističke podatke o stradanju deca osnovnoškolskog uzrasta, oni faktički za teritoriju našeg grada i opštine i ne postoje. Znači, mi unazad 29 godina nemamo ni jedno dete sa tim tragičnim smrtnim posledicama uzrasta od 7 do 14 godina. I sigurno da saobraćajni centar ima veliku ulogu u tome, jer je baza i osnova rada centra, znači, rad sa decom predškolskog uzrasta, onda se te aktivnosti nastavljaju u prvom, drugom, trećem, četvrtom razredu, znači ima nekog kontinuiteta. Ne kažem da je to dovoljno, s obzirom na ekspanziju saobraćaja i broj saobraćajnih sredstava i učesnika u saobraćaju u našem gradu, ali je sigurno mnogo bolje nego da se ništa ne radi, s obzirom da ta ista problematika u programu Ministarstva prosvjeta nije zastupljena sa onolikim brojem časova koliko je potrebno, imajući u vidu, znači, ove napred navedene okolnosti i sveukupnu saobraćajnu situaciju u gradu, gužve na našim ulicama, da ni mi odrasli više nismo bezbedni, bilo kao pešaci, bilo kao biciklisti i ostali učesnici u saobraćaju, a kamoli deca tog uzrasta. Znači, centar je dao nemerljiv doprinos tom toj činjenici da mi nemamo stradalu decu u saobraćaju, i osnovan cilj borbe za nastavak rada i postojanja centra i da očuvamo tu tradiciju, jer deca je sve manje. I prilikom upisa u škola, ako dozvolimo da deca istradaju u saobraćaju na našim ulicama vremenom koje je, znači, pred nama, mi stvarno treba da se zapitamo šta radimo, kako radimo i da li
je ukidanje rada saobraćajnog centra ide u prilog bilo kom građaninu Pirota, a kamoli naše deci.